Moje današnje obrazlaganje ove tačke dnevnog reda je u nikakvoj koliziji sa doskorašnjim obrazlaganjima, a odnose se na kontrolna saslušanja na kojima smo pozivali i premijera Abazovića, a ranije ga pozivali kao vicepremijera. Posjetiću vas da sam ja zakazivao kontrolna saslušanja i premijera Zdravka Krivokapića, pa on nije dolazio na ta kontrolna saslušanja, pa su me kleli i mađijali i ne znam šta govorili da hoću da uništim 30. augustovsku većinu, a upravo su teme bile vezano za šverc cigareta i za tvrdnje Zdravka Krivokapića da ukoliko potpiše temeljni ugovor, bit će uhapšen na aerodromu od strane Milivoja Katnića. I smatrao sam da su to veoma važne teme zbog kojih treba da se zakaže kontrolno saslušanje i za razliku od Zdravka Krivokapića, ja sam Dritan Abazović uvijek javno hvalio zato što je uvijek bio spreman da dođe i da suoči argumente sa poslanicima i ostalima pozvanima. Ovdje ništa nije usmjereno protiv Dritana Abazovića, niti sam mu ja zakazao šišanje na ćelavo na ovoj sjednici koju planiramo, već smatram da je on kao premijer i predsjednik Vijeća za nacionalnu bezbjednost obavezan da bude ovdje, jer po meni je stanje alarmantno. Specijalno državno tužilaštvo, odnosno gospodin Ović je bio ovdje prisutan, kada je čuo tvrdnje Dritana Abazovića za Agenciju za nacionalnu bezbjednost i kada je čuo tvrdnje Kentere, Krivokapića i Konjevića na račun njega i ministra Adžića, i mi nemamo nikakav ishod što se tiče specijalnog državnog tužilaštva. Želim da vam kažem sledeće, da očigledno onda neko drugi koristi poziciju i položaj da bi ulazio u političke obračune i to smatra da treba da uradi na način što će odbor to nijemo da posmatra. Ja neću posmatrati zloupotrebu službenog položaja ničijeg koji ide u pravcu političkih obračuna. Ali ako bih vam rekao da u vladi Dritana Abazovića trenutno sjedi ministar kod koga je Zoran Lazović dolazio sa flašom rakije u kabinete i kancelarije, da li biste mi vjerovali? I da li je to doprinos demontaži? Znači, ja vam evo sad kažem da postoji ministar, ako bude bilo neophodno, ja ću to da kažem, ali nije sporno ništa ni da Zoran Lazović dođe kod nekoga sa flašom rakije. Jer Zoran Lazović nije osumnjičeni, nije optuženi, ali nemojte sad da dovodite mene u situaciju da ja govorim o tome koje su sve veze i linkovi bili jednog broja ljudi iz vlade i Zdravka Krivokapića i vlade Dritana Abazovića sa ljudima iz ranijeg bezbjednostnog sistema. I vi kažete sad sledeće, da naši partneri nisu htjeli da sarađuju sa nama. Jesu, gospodine Konatar. Naši partneri, mislim na Europol, su dostavili Skype prepiske još za vrijeme mandata Saše Čađenovića i Milivoja Katnića u specijalno državno tužilaštvo. Ali su oni bili pohranjeni u neke fioke ili su izneseni iz specijalnog državnog tužilaštva i dati određenim portalima. I za sad mi nemamo nikakve rezultate te zloupotrebe službenog položaja. I zašto neko ne kaže da je Milivoje Katnić, evo ja kažem, Milivoje Katnić je najodgovorniji čovjek za iznošenje informacija iz specijalnog državnog tužilaštva, tiče se naše saradnje sa Europolom. Što se tiče mojih ispijanja kafa sa Dritanom Abazovićem, vjerujte gospodine Konatar da ću ja, kad god on bude raspoložen, a ja budem imao vremena da popijem kafu s njim. Ali ovdje je problem sledeće, što ja zbog toga što ispijam kafe ponekad sa Dritanom Abazovićem, nemam problem da mu i na ispijenju kafa i na sjednicama Odbora za bezbjednost ukažem na
određene greške i falinke u radu bezbjednosnog sektora. A možete mi vjerovati ili ne, ovo predloženo kontrolno saslušanje najmanje bi trebalo da ima veze sa Dritanom Abazovićem, ali on kao predsjednik Vijeća za nacionalnu bezbjednost bi trebalo da bude prisutan. Evo i vaš pokret URA je tvrdio da mi Srbi u bezbjednostnom sektoru nema šta da tražimo jer to ugrožava naš put. Sjećate se? E, tačno je, jer nismo mogli da dobijemo ni jednu poziciju u bezbjednostnom sektoru. Od direktora policije i direktora Agencije za nacionalnu bezbjednost do ministra odbrane i ministra unutrašnjih poslova, znate i sami da je tako, ali nas to nije spriječilo da glasamo za vladu 4. decembra u kojoj je Dritan Abazović bio koordinator svih službi bezbjednosti, a vjerujte, to nema nikakve veze sa mojim ispijenjem kafa sa Dritanom Abazovićem. Tako da mi je veoma bitno da shvatite da ovo nije nikakav atak na Dritana Abazovića, vi imate pravo, on je vaš partijski predsjednik, da ga odbranite, ali je on funkcionalno najodgovorniji za bezbjednosni sektor i mislim da je i njemu u interesu da se pojavi na ovoj sjednici. Što se tiče formiranja vlade Zdravka Krivokapića, jer je nama upravo na sastanku pod Ostrogom saopšteno da mi iz Demokratskog fronta ne možemo da preuzmemo bezbjednosni sektor, jer međunarodni partneri imaju podozrenje prema nama zato što imamo jasne političke stavove vezano za neki raniji period oko NATO pakta, Srbije, Rusije i tako dalje i tome slično. Evo, ja vam sad kažem, ja, ne, pa evo, evo sad vam kažem, ja sam Srbin iz Crne Gore koji je jedan od lidera Demokratskog fronta i valjda ako me neko eliminiše, ne eliminiše me samo što sam iz Demokratskog fronta, nego me eliminiše u kompletu. Što se tiče ovog drugog dijela, da je gospodin Abazović najzaslužniji za ovo što smo nastavili da dobijamo podatke iz Europola, ja vas molim da, eto, vi ste mu vjerojatno veći prijatelj nego ja, da ga sačuvate, jer to nije njegova nadležnost. I da pazimo šta govorimo, jer nije dobro da se čuje da je premijer, čija nije nadležnost saradnja sa Europolom, to je nadležnost ili tužilaštva i policije, donosi Skype prepiske, jer je to vrlo problematično. Donosi, obezbeđuje Skype prepiske. Evo, dobijanje Skype prepiski. E sad, ako bih vam ja vam sad ne mogu reći tajni podatak, da u ovom trenutku samo dvije osobe mogu da dobiju tu prepisku, a među njima nije gospodin Abazović, ali vam kažem sad da upravo zbog mogućih pogrešnih interpretacija budete precizni, da ne bi posle bilo tumačenja da je neko nosio pod mišku Skype prepisku iz, ne znam, Haga ili Brisela ili već odavde. Što se tiče direktora policije, više ste vi ispili kafa sa direktorom policije i Dritan Abazović nego što je Dritan i vi ispili sa mnom. Posjetit ću vas, a vi vjerojatno to znate, da je nakon ustoličenja mitropolita Joanikije u Cetinskom manastiru Zdravko Krivokapić tada nas obavijestio da će da pokrene inicijativu za smjenu ministra unutrašnjih poslova Sergeja Sekulovića i direktora policije Zorana Brđanina. I ta inicijativa je bila upućena ka Skupštini. Onda je Dritan Abazović saopštio Zdravku Krivokapiću da će da obori vladu ukoliko smijeni direktora policije. I to je saopštio i meni. Tako da, ponavljam još jednom, nemam namjeru da arbitriram, jer ste vi svi bili mnogo bolji između sebe nego što ste sa mnom. I nemam namjeru da ovo eventualno kontrolno saslušanje pretvaram u suđenje Dritanu Abazoviću. Možda je vaš utisak da ovo ima veze sa izborima. Ja vas uvjeravam da nema, jer da me nije vaš ministar unutrašnjih poslova Adžić prozvao da je odbor nadležan zašto nije smijenjen Zoran Brđanin, iako odlično znate da odbor nije bio nadležan, niti ima tu nadležnost, i znate koje smo amandmane podnosili, ja ne bih
zakazivao ovo kontrolno saslušanje. Ali je neko htio da prebaci odgovornost na odbor, e pa, pošto neko želi da prebaci odgovornost na odbor, ja predlažem ovo kontrolno saslušanje i da čujemo, nadam se, relevantne informacije o dešavanjima u bezbjednosnom sektoru.